Udruženja Građana, Akcija Građana. Na jedan mirni, najavljeni javni protest povodom svih ovih dešavanja u zadnjih deceniju i pol što se dešava, da dakle građani nemaju pravo da napravi protest i da građani nemaju pravo da izađu, da javno kažu svoje mišljenje, svoje riječi. Ovo je nevjerovatno. Ovdje više zaista nema demokratije. Ovo je kraj ove države. MUP RS u dopisu navodi da su pripadnici UGAG-a pozvani pismeno i usmeno u službene prostorije Policijske stanice Istočno Sarajevo, jer nisu najavili javno okupljanje. Da mi je kazano da oni nisu privedeni, nego da su sami došli na poziv organa gonjenja, što je jedan priličan oblik cinizma i licemjerja. Privedeni su proveli 4,5 sata bez slobode. Nismo morali uopšte biti privedeni, mogli smo biti legitimisani na licu mjesta. Drago nam je da se ovakve stvari dešavaju, ako ništa radi toga da ljudima dajemo još jedan dokaz o kakvoj vlasti riječ, o kakvoj policiji riječ, da su svi u sprezi. Pušteni su, kako smo kasnije vidjeli, tek nakon što je i posljednja delegacija napustila Butmir, osigurani da niko od zvaničnika domaćih i stranih nije vidio šta građani o njima doista misle.